Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite nove talase televizije Jedinstvo. Moje ime je Sanja Radovanović. Na samom početku da pogledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. U Novom Pazaru povećan broj obolelih od tuberkuloze. Bošnjačko nacionalno veće dodelilo diplome učenicima Tutinske gimnazije. Obeležen dan policije. Za vikend kišovito i nestabilno. Žvake klas, distributer Sidik 573, telefon 066 622 3355. Poslednjih nekoliko godina u Novom Pazaru i Tutinu povećan je broj obolelih od tuberkuloze i crevnih parazitoza. Na području koje pokriva ovdašnji Zavod za javno zdravlje primećen je i porast obolelih od karcinoma, dijabetesa i alergija. U Novom Pazaru u proteklih godinu dana u blagom porastu je broj obolelih od tuberkuloze kod školske dece. Svake godine je broj obolelih bio 50, a prethodne 54. Prema rečima epidemiologa Zavoda za javno zdravlje doktora Safeta Ganića, potrebno je detaljno istražiti koji su to faktori koji omogućavaju da se bacili tuberkuloze zadržavaju na ovom prostoru, a isti slučaj i sa crevnom parazitozom. Tuberkuloza od prošle godine zauzima neko dominantno mesto, nezasluženo po broju obolelih. Znači, ukupan broj obolelih u prošloj godini nije se nešto mnogo razlikao u odnosu na obolelih u prethodnim godinama, ali je bio karakterističan po tome što je jedan određeni broj učenika, znači 17 učenika je bilo obolelo iz iste škole, zbog toga je bilo alarmantno spodignuto. Mi smo tu epidemiju odjavili početkom ove godine, a što se tiče, ima slučajeva i dalje tuberkuloze i bit će i, znači ovo je ipak jedno endemsko područje gdje je zadnjih 15-ak više godina ima oko 50 obolelih na teritoriju Novog Pazara i Tutina, znači taj broj relevantan, kreće nekad više, nekad manje. Nešto veći broj obolelih od tuberkuloze dijagnostikovano je u Tutinu, ali Ganić ističe da ne treba paničiti. Malo imamo blago povećanje u opštini Tutin. Znači, tu imamo neku vezu među par učenika koji su bili znači, zajedno. Jedan je, priča se, mislim, sve i svašta za to govorim, znači ono što treba se zna što je istina, jedan je hospitalizovan, leči se, drugi je pod sumnjom, znači ništa alarmantno, nema ništa opasno, sve je pod zdravstvenim nadzorom, pod kontrolom, tako da nemaju građani razloga da brinu. Lečenje tuberkuloze sprovodi se specijalnim antibioticima koje nazivamo antituberkulotici. Terapija obično traje oko 6 mjeseci, samo u pojedinim slučajevima 9. Za tuberkulozu koja je izazvana bakterijama koje su neosetljive na jedan ili više osnovnih antituberkulotika, kažemo da je rezistentna i lečenje može da traje čak i duže od 2 godine. Bošnjačko nacionalno veće danas je dodelilo diplome Muhamed Hevaji Uskufi učenicima Tutinske gimnazije koji su tokom školovanja postigli izuzetan uspeh u učenju i vladanju u nastavi na bosanskom jeziku. Također, diplome Avdo Međedović dodeljene su i svim učenicima gimnazije koji su svoje obrazovanje završili na bosanskom jeziku. Ovaj čin nije samo uspeh Bošnjaka i učenika koji su nastavu pohađali na bosanskom jeziku, već i svih naroda koji žive u Srbiji te cele države, izjavio je potpredsjednik veća Esad Džuđo pri dodeli diploma. 20 učenika je danas dobilo diplome Muhamed Hevaji Uskufi, a diplome Avdo Međedović je dobilo više od 80 učenika. Ovo je prva generacija učenika u Sandžaku koji su celokupnu nastavu tokom srednjeg obrazovanja pohađali na bosanskom jeziku. Avdo Međedović je bio najveći bošnjački epski pesnik koji se danas izučava na Harvardu i Cambridgeu i najpoznatiji je po epu Ženitba Smail Agić Meha. Muhamed Hevaji Uskufi je bio bošnjački alhimijado pesnik, leksikograf i autor prvog bosansko-turskog rečnika iz 1631. godine. Osmaci su danas u okviru posljednjeg dana završnog ispita u 9 sati polagali kombinovani test sa pitanjima iz istorije, biologije, geografije, fizike i hemije.
Testove za polaganje završnog ispita pripremio je Zavod za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Završni ispit mala matura traje 3 dana. Prvog dana polagali su test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a juče test iz matematike. Učenici na završnom ispitu mogu ostvariti ukupno 30 bodova. Svaki test nosi po 10 bodova, a uspeh u školi se boduje sa maksimalnih 70 poena. Broj poena ostvarenih na osnovu uspeha u osnovnoj školi i na završnom ispitu dodaju se bodovi sa međunarodnih i republičkih takmičenja. Na osnovu ukupnog broja bodova učenici se opredeljuju za željene škole. Prošle godine uveden je prag od 50 bodova koliko maturanti moraju da imaju da bi upisali 4-godišnju školu. Ukoliko imaju manje bodova, moraju da upišu 3-godišnju srednju školu. Preliminarni rezultati završnog ispita škole će objaviti 18. juna. Nakon toga sledi period za žalbe učenika, tako da će konačni rezultati biti objavljeni 23. juna. Po objavljivanju konačnih rezultata sledi predaja liste želja, a raspored učenika po školama biće objavljen 3. jula, dok je 4. i 5. jul predviđen da se obavi upis učenika u srednje škole. Prošle godine najveće interesovanje malih maturanata bilo je za medicinske i ekonomske škole. Ove godine 127 škola upisat će učenike po dualnom modelu obrazovanja, učenje kroz rad. U 49 škola uvedeno je 19 novih obrazovnih profila, dok je 43 profila sa elementima dualnosti usklađeno sa tržištem rada u još 78 škola. Drugi upisni krug za kandidate koji nisu upisani u prvom krugu počinje 7. jula kada se predaje lista želja. Ove godine štampano je 72.232 testa, a u srednjim školama ima skoro 76.000 mesta. Sigurno je da niko neće ostati neupisan u srednju školu, ali je dobar uspeh na završnom ispitu i uspeh iz osnovne škole važan kako bi se upisala željena škola. Povodom Dana ministarstva unutrašnjih poslova, slave i Dana policije, na svečanom prijemu su dodeljene nagrade i priznanja najboljim policijskim službenicima policijske uprave u Novom Pazaru. Povodom Dana policije vršilac za dužnosti načelnika policijske uprave Novog Pazara Reša Đanković je izneo prikaz osnovnih rezultata rada policijske uprave u Novom Pazaru za period januar-maj 2017. godine sa osvrtom na rezultate rada u istom periodu 2016. godine. Zahvaljujući dobrom radu policije, ostvareno je povoljno stanje bezbednosti. Beleži se smanjenje broja krivičnih dela. U prvih 5 meseci 2017. godine evidentirano je 567 krivičnih dela, što je za 198 krivičnih dela manje u uporednom periodu prošle godine. Možemo se pohvaliti visokim procentom rasvetljavanja krivičnih dela sa NN izvršiocima, koji su u 2017. godinu iznosili oko 70%. Smanjen je broj imovinskih delikata u 2017. godinu, gde je evidentirano 128 krivičnih dela, što je za 62 krivična dela manje nego prošle godine. Na polju suzbijanja ilegalne trgovine i krijumčarenja akcizne robe u dosadašnjem periodu u 34 zaplene oduzeto je oko 230.400 paklica raznih cigareta i oko 22 kg rezanog duvana. Đanković je također naglasio da novopazarska policija ima dobre rezultate i na polju suzbijanja trgovine drogom. Intenzivnim operativnim radom policija u 2017. godinu u 28 zaplena oduzela 2484 grama opojnih droga. Ovaj rad će i u narednom periodu biti nastavljen i intenziviran. U prvih 5 meseci 2017. godine registrovano je 41 krivično delo nasilja u porodici, što je za 7 krivičnih dela manje nego u istom periodu prošle godine. Policijski službenici su doneli rešenje o zadržavanju za 72 lica i oduzeli 96 komada oružja. Na području kopnene zone bezbednosti očuvano je stabilno stanje bezbednosti
nisu registrovani oružani teroristički napadi ili provokacije. Što se tiče stanja javnog reda i mira, uspjeli smo ne samo da očuvamo, već i da poboljšamo stanje, tako da u ovoj godini je evidentirano 65 prekršaja protiv javnog reda i mira, što je za 37 manje nego prošle godine. Ukupno je naplaćeno kazni oko 55 miliona dinara. Za potrebe saobraćajnog odeljenja policijske uprave u Novom Pazaru, gradska uprava Novog Pazara donirala je dva skutera marke Symphony, čija će upotreba doprineti efikasnijem radu policijskih službenika saobraćajne policije. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i vršilac dužnosti načelnika policijske uprave Novog Pazara Reša Đanković potpisali su ugovor o prenosu prava javne svojine na navedenim prevoznim sredstvima. Povodom Dana policije Đanković je uručio posebne plakete policijskim službenicima policijske uprave Novog Pazara koji su svojim radom i zalaganjem ostvarili posebne rezultate. Također su uručene i zahvalnice policijskim službenicima u penziji. Povodom Dana policije, polaznici Dečijeg vrtića Mladost posetili su policijsku upravu Novog Pazara. Danas smo bili posjeti i deca su uživala. Za decu je ovo bila neka novina. Sreli su se. Većina dece je izjašnjavala se da bi voljela da bude policajac za to što oni čuvaju našu zemlju. Đanković je na kraju čestitao svim zaposlenima u policijskoj upravi Novog Pazara Dan policije i naglasio prioritetne zadatke policijskih službenika u periodu koji je pred nama, a to su rad na rasvetljavanju teških krivičnih dela iz ranijeg perioda, unapređenje saradnje sa ostalim državnim organima i inspekcijskim službama i unapređenje preventivnog rada i rada policije u lokalnoj zajednici kako bi se postigao veći stepen lične i imovinske sigurnosti za sve naše građane. Dinar je danas ojačao 0,1% prema evru u odnosu na četvrtak i zvanični srednji devizni kurs je 122,16 dinara za 1 evro, što je najjača vrednost domaće valute u ovoj godini, objavila je Narodna banka Srbije. Evro je danas koštao 122,25 dinara, a Narodna banka Srbije kupila je 15 miliona evra da bi ublažila dnevnu promjenu kursa. Dinar će sutra prema evru biti za 1% jači nego pre godinu dana, za 0,8% jači nego pre mjesec dana, a za 1,1% jači nego na početku ove godine. U 2017. godini dinar je bio najslabiji 3. februara, kada je evro koštao 124,01 dinara. Da bi ublažila dnevne promjene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu intervenisala prodajem 345 miliona evra i kupovinom ukupno 250 miliona evra. Za sutra meteorolozi najavljuju pljuskove sa grmljavinom. Detaljnije o vremenu čućemo od koleginice Merise Marukić. U Novom Pazaru će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme. Kako meteorolozi najavljaju, bit će padavina u našem kraju. Vetar će biti jakog intenziteta, dok će vlažnost vazduha iznositi 60%. Najniža jutarnja temperatura bit će 9, a najviša dnevna 20 stepeni. U nedelju nas očekuje vreme za 3 stepena niže u odnosu na subotu. Meteorolozi kažu da će biti jaka kiša uz moguću grmljavinu i grad. Najniža jutarnja temperatura bit će 12, a najviša dnevna 17 stepeni. Slično vreme očekuje se u Sjenici i Tutinu, kao i u ostalim krajevima Srbije, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod Srbije. Na kraju da pogledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. U Novom Pazaru povećan broj obolelih od tuberkuloze. Bošnjačko nacionalno veće dodelilo diplome učenicima Tutinske gimnazije. Obeležen Dan policije. Za vikend kišovito i nestabilno. Poštovani gledalci, pratili ste nove talase televizije Jedinstvo. Ostanite uz naš program i prijatan vikend.